Vijeće mjesne zajednice Dobošnica Donja upriličilo je prigodan cjelodnevni program povodom obilježavanja 25 godina stradanja ove mjesne zajednice. Delegacije su danas obišle mezarja šehida i poginuli boraca Dobošnice Donje, a u okviru obilježavanja stradanja upriličeno je otkrivanje nove spomen ploče poginulim pripadnicima prve brigadne vatrene grupe na području Carske Bašče, dok je u Novoj džamiji poslije podne namaza proučen tevhid. Centralna manifestacija upriličena je ispred šehidske spomen česme u centru Dobošnice. Prisutnima se u ime porodica šehida i poginulih boraca Dobošnice obratila Elvisa Ibrakić. Danas nakon 25. godine kao slobodni ljudi odajemo počast svim nastradalim u tragediji koja je zahvatila Bosnu i Hercegovinu i našu Dobošnicu. 28. avgust 1992. godine je datum koji simbolizuje najbolniju ranu u Dobošnici i ne samo u njenoj novijoj istoriji, nego od početka njenog višestoljetnog postojanja. Našem selu i našim mještanima kroz čitavu historiju nije učinjeno veće zlo nego toga 28. augusta 1992. godine. A mi ćemo preživjeti iz inata jer smo procijenjeni i uniženi. Preživjet ćemo jer su naša mjerila drukčija i naše osjećanje dublje i toplije. Jer se ne bojimo ni drugih, ni drukčijih, ni boljih. Jer se samo sobom grijemo. Već dugi niz godina 28. augusta obilježava kao dan kada su počinjeni najveći zločini tokom odbrbeno-oslobodilačkog rata nad području općine Lukavac. Tokom ratnih dejstava na širem području Dobošnice poginulo je 58 pripadnika oružanih snaga Armije Republike Bosne i Hercegovine, 33 civila, 1000 ljudi je raseljeno, uništeno je preko 600 stambenih objekata i veliki broj objekata infrastrukture. Rat je učinio da vidimo i neke naše dobre stvari. Vidjeli smo koliko u našim srcima ima mjesta za ljubav, za brigu o drugima. Koliko u malom bosanskom čovjeku ima velikih univerzalnih vrijednosti. Cvijeće na spomen ploču je položio i počast poginulim šehidima odao veliki broj mještana, predstavnika boračkih organizacija sa područja naše općine, udruženja i predstavnika mjesne zajednice Dobošnica Donja, predstavnik Skupštine Tuzlanskog kantona, ministar za boračka pitanja TK te načelnik općine Lukavac sa saradnicima, dok je vjerski dio programa predvodio mjesni imam Nazim Efendija Misini. Posjetioci su u centru Dobošnice imali priliku pogledati postavku slika Dobošnica avgust 92. kao i postavku instalacije Dobošnica 92-95. Kada su u pitanju sportske aktivnosti, kao i svake godine do sada, održan je turnir u sportskom ribolovu za mlađe kategorije i turnir u malom nogometu za dječje kategorije.